Svojom snagom, mudrošću i sposobnostima, koje se moderno nazivaju preduzetničkim, tradicionalna žena Budva je kroz vjekove već dokazala da je preduzetnica u stvari jednako Budvanka. Stoga će jedan od ciljeva koalicije Prava stvar, jedinstveni za Budvu Dragana Mitrović, biti da ženama našeg grada omogućimo da se kroz obuke i treninge upoznaju sa evropskim trendovima zasnivanja i vođenja biznisa, kao i primjenom tih biznis ideja na poslovni ambijent u Crnoj Gori. Za ambiciozne žene i mlade ljude sa vizijom obezbijedit ćemo i fond sa milijonskom financijskom podrškom kako bi sopstvenim biznisima ekonomski jačali našu lokalnu zajednicu i njenu međunarodnu konkurentnost.